Plasteničku proizvodnju porodica Kostić počela je pre šest godina. Na više od 20 ari obradive površine danas proizvode jagode, paradajz, papriku i krompir. Pored dobrog sadnog materijala za proizvodnju jagoda potrebna su sredstva za sistem za navodnjavanje, folije, a zasade treba zaštititi i od elementarnih nepogoda koje su sve učestalije. Pa, treba dosta da se pokrene proizvodnja, treba i vreme, i treba dosta i pare i sve treba i mora da budeš vredan i uporan a ne može svakodni to da radi, znači mora da, da ne spavaš, nekad noću ne spavaš da bi odradio posao i tako. Opština nam vrati pola, tako da uklapamo se, uklapamo se. Kad se rodi uklapamo se, kad se ne rodi ne uklapamo se. Za proizvodnju jagoda karakteristično je da se uz dobar prinos može ostvariti pristojna zarada i time vrate uložena sredstva. Najbrže je zarada u jagodama, brzo prođe za 20 dana, prođe mjesec dana u vrglave. I dobra je zarada, samo kratko traje. Negde oko 400 kiva može da rodi u jedan postanik kod jedan nar. Znači, a bude dobra cena, stignu, stignu rano i bude cena od 400 dinara, sad je e, sišao na 250, do 200 dinara svezano i one već prođu. Kostić i sve poslove raspoređuju među sobom i za sada ne angažuju radnike. Vladica Kostić kaže, na selu se uz puno rada i odgovornosti može privređivati da može da se živi, ko hoće da radi može da se živi na selo, može da se obstane. Isto je i u gradu isto mora da radiš negde kod nekog, mora negde da, kod nekog gazdu da radiš i tako. A pa ovdje sam si gazda, sam radiš, trudi se i mora da, da uspeš. Kvalitetan rod, sigurni kupci koje Kostići imaju i sve veći broj plastenika pokazuju da u odluci da se bave plasteničkom proizvodnjom nisu pogrešili.